China is a good, very, very good friend of Serbia. China's been the most supportive in difficult times for Serbia. Friend in need is a friend indeed. Kina je naš prijatelj za vijeki vjekova, za ko zna koliko narednih stotina i hiljada godina. Pokazali su se kao naši prijatelji kada nam je najteže. To je hao uivan da vam je tjegar prijatelj kvansi. Da cingo mejiga 挑战考验之后啊，我们的关系就更加的牢固。